Rukometaši Proletar Agroživa u okviru 24. kola prve lige Srbije u rukometu na svom parketu doživjeli su poraz od ekipe Vrbas rezultatom 21-22. Rukometaši iz grada na Begiju uspeli su da dobijenu utakmicu pretvore u veoma bolan poraz. Proletar Agroživ Vrbas 21-22. Prvo poluvreme četa trenera Rnića odigrala u visokom ritmu. Povela sa 4-2 u 9. minutu, a po isteku 14. minuta golom Davidovića domaći rukometaši vodili su sa 6-2. U finišu prvog dela, zahvaljujući odličnim odbranama iskusnog Vlajisavljevića, gosti se golovima Janje Vojvodića vraćaju u život i odlaze na odmor sa za njih prihvatljivih 9-12. U nastavku drama, Vrbašani igraju sjajnu odbranu, a iz kontre pogađaju Vukašin Vojvodić i Petar Komnenić. Za vodstvo 19-15 u 48 minutu. Kada su videli da je vrag odneo šalu, potpomognuti fantastičnim odbranama mlađanog golmana Gaćinovića, Proleterove bebe golovima Lojaničića i Stanka Dimitrića dolaze do nerešenih 20-20. U poslednju minutu Vukašin Vojvodić je pogodio za 22-21, a 15 sekundi pre kraja susreta, posle uigrane kombinacije, potpuno sam i neometen pivot Proletera Davidović pogađa prečku, pa je na kraju ostalo 22-21 za goste iz Vrbasa. Utakmica za nas vrlo bitna. Ovo je treće gostovanje za redom. Uspeli smo sve tri utakmice da pobedimo, što nam je jako bitno u trci za to drugo mesto koje vodi u Superligu. Šta da kažem, ekipa Proletera dobra, mlada, isto kao i naša. Bila je borbena, ipak je na kraju pobedio malo srećni tim, ja bih rekao. U gostujućem timu Vladisavljević imao 10 uspešnih intervencija i 2 odbranjena sedmerca. Petar Komnenić je postigao 5 golova, Orbulić 1, Vukašin Vojvodić 6, Janja Vojvodić postigao je 5 golova, Nenad Perović postigao je 4, a Vlada Perović 1 pogodak. U ekipi Proletar Agroživa Brkočević je postigao 4 gola, Bjelica 1, Lojaničić 5, Ilić imao 7 uspešnih intervencija, Gaćinović imao 4 uspešne odbrane, Stanko Dimitrić je postigao 4, a Davidović 5 pogodak. Mislim pre svega da je ovo bila prava prvenstvena rukometna utakmica, derbi koji smo mi ušli oslabljeni bez dva igrača, pogotovo vrlo bitna za našu odbranu, bez kapitena, bez Kneževića i bez Slobodana Dimitrića, pogotovo na toj poziciji. Međutim, momci koji su ih zamenili na toj poziciji, pogotovo u odbrani, odigrali su dosta dobro i korektno tokom svih 60 minuta. Utakmicu smo otvorili odlično, izuzetno motivisano. Vodili smo na početku, poluvreme završili sa 3 gola razlike, u drugom poluvremenu nam je ponestalo malo i koncentracije, ja bih rekao, malo su nam i golmani podbacili u drugom poluvremenu. Prvo poluvreme su bio je solidan Ilić, drugo poluvreme je otvorio utakmicu malo slabije. Probali smo sa Koljevićem, iskusno nije išlo, ušao je mali Gaćinović koji je odbranio 4 lopte i vratio nas do današnjeg rezultata. Imali smo možda taj bod, videli ste i sami zadnji napad kada je Piotman sam sa 6 metara šutno i pogodio prečku. Mislim da je šteta što smo izgubili s jednim golom razlike, možda je kako se sve odvijalo, možda je bilo najrealnije da bude nerešeno. Međutim, Vrba su ovi bodovi bili izuzetno preko potrebni, jer sa ova dva boda on verovatno ulazi sa velikim šansama da bude drugi odmah iza Zaječara da uđe u Superligu. Sa eventualnim porazom bi im bila šansa se umanjiti. Mi smo želeli da savladamo izuzetnu ekipu Vrbasa, vidjeli ste, zahvalio bi se i momcima i publici koja nas je bodila na kraju. Momcima su koji se borili tokom svih 60 minuta, dali su maksimum, imali smo dosta kažnjenih problema. Evo i rezultata 23. kola prve lige Srbije. Jagodina Novi Pazar 21-26. Mokra Gora, Mladost Tsk 36-26. Nova Pazova Voj Put 20-31. Novi Beograd Bane Raška 31-24. Proletar Agroživ Vrbas Karneks 21-22. Na prvom mestu nalazi se ekipa Zaječara sa 41 bodom, na drugom mestu je Vrbas Karneks sa 33, a treća ekipa Voj Puta sa 31 bodom. Na četvrtom mestu je Zlatar sa 27, a na petom Proletar Agroživ sa 25 bodova. U sledećem 24. kolu sastaju se Novi Pazar Proletar Agroživ, Vrbas Karneks Priboj, Vranje Novi Beograd, Bane Nova Pazova, Voj Put Zlatar, Crvena Zvezda Mokrin Zaječar, Železničar Mokra Gora, Mladost Tsk Jagodina. Moj tata je pravi heroj. On radi u Agruži. Tamo prave sve od piletine. Zdravo je i ukusno. Sve što proizvode 100% domaće. I sve nastaje od njive do trpeze. Ti super proizvodi dolaze do hiljade porodica koje im ne mogu odoleti. Zato moj tata radi na važnom zadatku. Najbolje za porodicu. 100% domaće.